Vidjeli smo da su poslanici prije bili poslani s jednim ciljem, da poprave stanje ljudi na ovoj planeti, da poprave njihova ubjeđenja, da isprave njihova kriva ubjeđenja, da ju upute na svjetlost nura Allahovog, da ne robuju šeitanima, da ne robuju kipovima, kamenju, ljudima, materiji, nego da robuju gospodaru ljudi i gospodaru stvorenja. Zato Allah Šanu kaže وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Nemojte činiti nered nakon što je red uspostavljen. To je bila zadaća svih Božih poslanika da uspostave harmoniju i red na ovoj zemlji. Allah Šanu kaže تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. To je ahiretska kuća koja pripada onima koji ne žele da se obori u zemlji i koji ne žele da čini nered. وَلَعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Znači, džennet i džennetska kuća pripada samo onima koji nemaju za cilj da na zemlji pravi nered i da se obori, nego da budu bogobojazni, da žive po onome što Allah Dželešanu od njih traži. A to je po Kur'anu, Allahove objave i praksi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naime, Allah Dželešanu ne voli one koji čini fesad i nered na zemlji. Zato mi kao muslimani smo dužni da fesad u korijenu rješavamo, da ukazujemo na loše stvari, na loše pojave koje se dešavaju u našem društvu, jer ako budemo šutili na te poremećaje, onda smo mi također sudjelujemo u tom fesadu. Znači, nemojmo reći, nije me briga, to je komšijino dijete, ne interesuje me, on ima svoju porodicu. Mi smo dužni da makar riječima, ako ne možemo na drugi način, pokažemo naše metodovanje ili nastojanje da popravimo znači stanje koje je oko nas. Jer Allah Dželešanu nas će nas pitati zašto nismo ljude pozivali na dobro, obraćali od zla. قالوا لما تعيذون قوما الله مهلكهم او معذبهم عذابا شديدا. Allah nam to opisao jednom ajetu gdje će reći neki ljudi onima koji pozivaju Allahovu vjeru, zašto savjetujete one koje je Allah osudio na kaznu i propast? قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. A oni će tada reći kako bi imali opravdanje pred uzvišenim Allahom Dželešanu i kako bi se oni pobojali uzvišenog Allaha Dželešanu. Ne smijemo reći i gubiti nadu da će Allah Dželešanu nekoga uputiti našim sebebom. Mi smo dužni da popravljamo stanje, da iskorjenjivamo nered na zemlji, ali Allah Dželešanu je taj koji uči i ne znamo ko će biti od bogobojazni. Allah Dželešanu naređuje Musa'u alejhi selam da odlazi faraonu i da mu se obraća sa blagim riječima. وَقُلْ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. Allah kaže, idi faraonu i obrati mu se blagim govorom. Faraon koji je bio nasilnik, zulumčar, čovjek koji je činio nepravdu, ubijao mušku djecu, ostavljao žensku u životu, koji uništavao usjeve, uništavao generacije, uništavao sve ono što se moglo uništiti, koji je bio jedan primjer oholosti i možemo slobodno reći brat i blisog po zlu, Allah Dželešanu mu samo kaže otiđi i obrati mu se blagim govorom. Možda se on upamjeti i poboji svoga gospodara. Zato bilo koga da pozivamo u vjeru ili bilo koga da opominjemo na loše postupke, moramo se obratiti sa blagim, pristupačnim, mudrim razgovorom kako bi čovjek primio pouku, a nikako drugim nastupom, jer tim bi otjerali čovjeka i udalili ga od vjere.
Allah Jalešanu kaže: وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيْضَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. A da si ti osoban poslaniče i grub prema njima, oni bi se svi razbježali oko tebe. Nego je poslanik bio prema svojima ashabima, bio blag, lijepo im se obraćao, zato su ga volili slušati i volili su slušati njegove vasijete. Kao što mi volimo da slušamo vasijete i oporuke Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih praktikujemo u našim životima. Nakon ovog vasijeta u kojem je poslanik oporučio Muazu ibn Džebel da se kloni fesada i da suzbija nered na zemlji, oporučuje mu sljedeći vasijet u kojem kaže: وَذْكُرُ اللَّهَ عِنْدَ كُلِّ شَجَرٍ وَحَجَرٍ. Spominji Allaha Đelešanu kod svakog kamena i kod svakog stavla. Znači, gdje god budeš, spominji Allaha Đelešanu. I nema mjesta gdje nema drva ili drveta ili gdje nema kamena. Znači, hoće da mu kaže, spominji Allaha Đelešanu na svakom mogućem mjestu. Ali ne puko spominjanja Allaha Đelešanu izgovarajući riječi La ilaha illallah, subhanallah, nego se podrazumijeva slavljenje i veličanje Allaha Đelešanu i spominjanje Allaha Đelešanu popraćeno razmišljanjem o njegovim blagodatima. To jeste, kada kažemo Subhanallah, razmišljamo o nebesima koje je Allaha Đelešanu stvorio, o kiši koja pada, koja se spušta, o biljkama, životinjskom svijetu, razmišljamo o mravima, o pčelama, o tim zajednicama koje funkcioniraju na jedan savršen način bez imamo manjkavosti. O tom Allahu Đelešanu svijetu koji je On stvorio, razmišljamo o Allahovoj opskrbi. Sve te životinje, sve te biljke Allah Đelešanu je stvorio s ciljem i dao im opskrbu. Sve što je stvorio, dao im opskrbu. I nama je odredio opskrbu čak i prije nego što smo došli na ovaj svijet. Također, razmišljanje o svim pojavama, o planinama. Allah Đelešanu kaže: وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ. Ti vidiš planine i misli da su one nepomične, a one se kreću kao što se oblaci kreću. سُنَعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ. To je Allahovo stvaranje koji je sve u tančine stvorio. Pazite, znači sve što je došlo u Kur'an, to je istina. I Allah Đelešanu od nas traži da istudiramo, da izučavamo ove pojave. Sve ove pojave od nas, oko nas, u nama, koje su u tijelu čovjekovom, u zemlji, u vasioni, Allah Đelešanu od nas traži da to izučavamo. A u Kur'anu nam daje naznake i traži Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da slavimo Allahu poslanika, da mu zahvaljujemo. Ako uzmemo samo u obzir biljke, biljke koje se napajaju istom vodom, kišom, ali daju različite plodove, imaju različite boje, različite ukuse. Uistinu su to ajeti i znakovi za one koji razmišljaju i u tim plodovima vide Allahov ajet i onda kažu alhamdulillah, ista voda, ali različiti ukus biljaka, različiti plodovi, uistinu su dokaz Allahove moći. Naime, ako razmišljamo o dijelovima ljudskog tijela, uzet ćemo samo za primjer čovjekovog jezika, na kojima ima stotine receptora pomoću koji čovjek osjeti kakva je hrana, okus hrane, toplo, vruće itd. itd. Na svim tim blagodatima čovjek treba da zahvaljuje. I oni su uistinu veliko čudo. Sam čovjek stvara kao stvorenje je veliko čudo. I rađanje čovjeka je veliko čudo. I formiranje čovjeka u utrobi majke je veliko čudo. Međutim, s obzirom da se to svakodnevno dešava, ljudi obraćaju pažnju na tome i zaboravljaju na gospodara stvoritelja tog stvorenja. Kako bi Allahu Đelešanu zahvalio na svim blagodatima, na blagodatima zdravlja, na blagodatima jezika, na blagodati očiju, ruku, nogu, dužni smo da zahvalimo Allahu Đelešanu stalno, u svim situacijama. Evo nekoliko hadisa koji ću vam spomenuti, a ukazuju na vrijednost zikra i spominjanja Allaha Đelešanu.
أحب الأعمال إلى الله كاجا الله وفصلني ناي تراجع ديلا الله جل شانه أن تموت والإسلامك رطب بذكر الله دا أمرش تو يستي دا برسلش أتفو يسك يواجه أتفوميان الله جل شانه To znači da čitav svoj život spominješ Allaha dželešanu, da ti je zikrullah, Allahove riječi, la ilaha illallah, estagfirullah, subhanallah, govor Allahu, pozivanje na dobro odvraćanje zla, razmišljanje, govor Allahu i blagodatima, da ti je to stalno na tvom jeziku. Jer i razmišljanje Allahu i blagodatima je zikr. Znači to je ibadet. Ako mi sad sjednemo, porazmišljamo, pokažemo, hvala Allahu dželešanu koji nam je podario, spušta nam kišu, koji nam je dao biljke. Znači, to razmišljanje o tih blagodatima, izučavanje tog svijeta je također zikr i badet za koji Allah dželešanu daje posebnu nagradu. Ahabu l-kelami ila Allahi arba' najdraži govor Allahu dželešanu su četvero. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, والله اكبر لا يضرك بايهن بدات نسمي da bilo koju od ove četiri konstrukcije stalno koristimo, znači u našem jeziku da govorimo subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, znači možemo i obrnuto, ne mora biti tim redoslijedom. Znači što više, znači budemo činili našim jezikom zikr, više ćemo i napuniti svoju lisan dobrih djela. أحب الكلام إلى الله أن يقول العبد سبحان الله وبحمده. U drugoj predaji stoji da je najdraži govor roba koji može reći jeste سبحان الله وبحمده. سبحان الله. Ja vjerujem da svi znamo te riječi سبحان الله وبحمده, la ilaha illallah, alhamdulillah. Znači to je zikr koji znači mora uvijek biti pri našem jeziku. أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة najsretniji ljudi na sudnjem danu koji će se radovati mom šefaatu, kaže Allah poslanik, zagovorništvu su oni koji budu rekli la ilaha illallah muhlisan min qalbi, koji budu rekli la ilaha illallah ali iskreno iz svog srca. Onda kada čovjek izgovori zikr i kada osjeti ga da on prožima čitavo njegovo tijelo, kada osjeti da riječi la ilaha illallah prožimaju čitavo njegovo tijelo, iskreno ima Allaha dželešanu to potvrdi svojim djelima, zaslužuje šefaat i zagovorništvo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik u jednoj predaji: "Ela uhbirukum bi shay'in idha nazala bi rajulin minkum karbun aw bala'un min amali dunya da'a bihi fa faraja min." Hoćete li da vam saopštim nešto što kada nekoga od vas zadesi tegoba ili nesreća od ovo svjetskih stvari, on prouči i zamoli Allaha tom dovom, pa će mu se ukazati izlaz iz te teške situacije. I tegoba i nesreće će biti uklonjena. Dua u Zannun, to je dova Zannuna. A Zannun je bio Yunus a.s. koji je završio u utrobi kita. A njegova dova je bila La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min al-zalimin. Pazite, Allahu rob Zannun, poslani utrobi kita na dnu mora, čini ovu dovu Allahu dželešanu. La ilaha illa ant. La ilaha illa ant. Priznaje da nema drugog Boga sin Allaha. Subhanak, slavljen neka sti. Inni kuntu min al-zalimin. Ja sam učinio nepravdu prema sebi. Znači, to je ta doba koja izbavlja roba iz nedaće. Bilo koju nedaću da upadnemo, proučimo ovu dovu iskreno i kažemo La ilaha illa ant subhanak inni kuntu min al-zalimin. I stalno činimo ovaj zikr. Znači, ovo je doba koju je činio Zannun, koja ima uporište i potporu Kur'an i koju mi kao muslimani trebamo znati napraviti. Znači, trebamo znati napraviti. إذا استيقظ أحدكم فليقل الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني وذللي بذكره. Kada neko od vas ustane ujutru, neka kaže Alhamdulillah,
Hvala Allahu koji mi je vratio moj ruh. Pazite, kada čovjek legne da spava, ruh, njegova duša odlazi gospodaru. Pa ako hoće Allah Dželešanu je ponovo vrati u tijelo, a ako hoće je zadrži. Koliko je puta se desilo čovjek legne i ujutru kaže umro, preselio na ahiret. Allah mu nije vratio dušu. Allah vraća duše onima kojima je odredio eđer, do roka određenog. A onoga kome je odredio da umri, uzme mu dušu dok spava. Kaže Allah, وَاللَّهُ يَتَوَفَّ الْأَنْفُسَ حِينَ مَوْتِهَا. Allah usmrtljuje, umrtljuje ljude onda kada im dođe smrt. وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا. I ona koja uzme dušu, one osobe koja zaspi. Znači, Allah Dželešanuhu, znači, uzima i u tim momentima uzima dušu. Zato čovjek kada ustane ujutru, dužan je da kaže hvala Allahu Dželešanuhu koji mi je povratio moju dušu i koji mi je dao blagostanje mog tijela, dao mi zdravlje, o edana li bi zikri i koji mi je, evo, pružio priliku da ga spominim. Pazite, to je velika blagodat. Svaki dan znači da je to nepovratni dio našeg života koji više ne možemo povratiti. I moramo u svakom danu gledati da učinimo što više zikra, što više dobrih dijela, da iskoristimo taj dan koji se više ne može povratiti. Naime, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji: إذا استيقظ الرجل من الليل وأيقظ أهله فصلى يا ركعتين. Kada se čovjek probudi na večer radi klanjanja noćnog namaza, pa probudi svoju porodicu da klanja noćni namaz. Kutiba min al-zakirina Allah kathira wa zakirat. Oni budu upisani u stepen zakirina Allah kathira. Oni koji mnogo Allaha spominu i one koji mnogo Allah spominu. Allah Dželešanu kaže: وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا كَرِيمًا. Oni koji mnogo Allah spominu i one koji mnogo Allah spominu, Allah im je pripremio magfiret, oprost i plemenitu nagradu. I ovaj grob i ova sjednica što grmi, ona slavi Allah Dželešanu. I zašto da ne budemo u toj harmoniji koju Allah Dželešanuhu stvorio, zašto da ne budemo od zakirina Allahe kathira koji mnogo Allaha veličaju i od onih koji mnogo Allaha veličaju. Jer je Allah Dželešanuhu za taj stepen obećao oprost i obećao plemenitu nagradu. Allah sigurno svoje obećanje neće iznevjeriti. إذا أصبحتم تقولوا اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا. Kada se ujutro probudite, kada osvanete, proučite اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت. Gospodaru naš, s tobom osvićemo, s tobom omrćemo, s tvojim imenom ustajemo i s tvojim imenom umiremo. A kada pođete leći, proučite Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Gospodar naš, s tobom zamrčavamo, s tobom omrčemo i s tvojim imenom ustajemo, s tvojim imenom umiremo i tebi se vraćamo. Znači, to je zikr koji se uči ujutru i navečer. Pazite, neki ljudi izmišljaju neke zikrove od nekih raznih šejhova koji nemaju osnovu i uporište u islamu. A mi imamo toliko zikrova od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su nam došli vjerodostojnim senedom, lancom prenosioca i dužni smo kao muslimani da te zikrove praktikujemo. I kada bi samo praktikovali, ne bi imali vremena za koje kakve vatrene ili neke zikrove koji se čine jednom u sedmici ili jednom u mjesecu, a koji su neki određeni šejhovi izmislili. Znači, najbolji zikr je onaj koji poslanik čini. Samo ono što je poslanik i Allah šareku, to je najbolje, ne trebate ništa drugo. Znači, i čovjek je najsmireniji, najspokojniji onda kada zna da je to poslanik radio.
Znači, znaš da je poslanik radio, odmah ti neka ako drago. Rećeš sutra kad sretniš poslanika, poslaniće, ja sam učio na jezike, Allahu bike azbahna, u bike usejna, što je se nam ti opolučio. Poslanik zadovoljan s tobom, Allah zadovoljan s tobom. Znači, na nama je da praktikujemo ono što poslanik od nas traži. إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى فإذا نسي أن يذكر الله في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره كذا نكو أدراس جديد يدي نكو كاجي بسم الله أكو زبوري نحن شيطان دبرا دبرا يلا يلا دبرا صفرا سيبوصلوا فرني زبورا بيونكو يلا كسرتش نغو بسم الله Nektad kaže Bismillah, Awwaluhi wa Akhiri, na početku i na kraju, Bismillah. Jer naime, prema drugim predajama, onaj čovjek koji ne prouči Bismilu, s njim jede šeitan. Zato su naši stari nene i dede koji su znali ove hadise i praktikovali, uvijek govorili, gdje dijete Bismilatu, jedi Bismilom, desnom rukom, uđi Bismilom, izađi Bismilom, obuci Bismilom, pij Bismilom, sve Bismilom. Zašto? Zato što je to Allahova protekcija od prokletog šeitana. Znači, to je Allahova protekcija gdje god se prouči Bismillah, znači na samu vodu kad proučimo Bismillah, ona mijenja svoju konstrukciju i postaje nije za čovjek. Pazite, to je dokazano. Znači, samo dovoljno da kad hoćemo da jedemo hranu, kažemo Bismillah, sama hrana promijeni konstrukciju. Voda također promijeni svoju konstrukciju i postaje lijek. Postaje lijek za čovjek. Znači, to je dokazano. Ida ra'a ahadakum ruhja yakrahuha fal yabsuq an yasarihi thalathan wal yasta'id min ash-shaytan thalathan wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Kada neko od vas usnije ružan san, neka tri puta usnije na lijevu stranu. Znači, ne pravo usnije, nego simbolično pucanje na lijevu stranu. Znači nije pravo pucanje, nego simbolično. I neka kaže e'udhu billahi mine shaytanir rajim tri puta. Neka se utiče, znači Allahu dželešanu od prokletog šeitana tri puta. Znači nekada šeitan čovjeku dadne loš san. Unese mu loš san. Znači kad sanjamo loš san, razumijete, onda kada se probudimo, pljucnemo simbolično tri puta na lijevu stranu i kažemo e'udhu billahi mine shaytanir rajim i neka promijeni stranu na kojoj ležemo. Znači izmaknemo se s te strane, promijeni. Naravno, muslimani leže na desnoj strani, znači ne leže na trbuhu leže šeitan. Znači na trbuhu leže šeitan. Znači muslimani leže na desnoj strani, staviš i svoju desnu ruku ispod glave i prekrstiš i znači svoje noge. Možda bi to bilo praktično pokazati, ovdje nema baš prostora, jel? Ali znači možda nekada budemo to praktično pokazali kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao. Naime, to je veoma bitno jer to je najzdravija pozicija spavanja, najzdravija pozicija za rad srca. Najzdravija pozicija. Znači nije zdrava pozicija ako spavamo na lijevoj strani. Znači otežavamo rad srca. Ako spavamo na stomaku, također nije zdrava pozicija. Znači možemo spavati na leđima, ali samo jedan kraći period u početku spavanja. Onda se okrećemo na desnu stranu i tako spavamo. Ako nemamo tu naviku, onda pokušajmo, znači postepeno da navikavamo naš organizam. Jer često puta dug period osoba leži na stomaku, spava na stomaku ili spava na lijevoj strani i onda se teško može naviknuti da spava na desnoj strani. Ali samo ima ubjeđenje, ljubav prema Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem može promijeniti neke loše običaje. Znači sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, to je zdravo za nas. Znači to je zdravo. I na toj strani, ako spava na desnoj strani i čak ako stavimo ovu ruku ovdje, znači, pazite, stavljanje ove ruke ovdje pod ovu glavu ima svoj značaj. Ima svoj značaj. Znači, možemo vrlo kratko spavati, a da se odmorimo. Znači, da kratko spavamo, da se odmorimo. Međutim, ako budemo spavali u udobnim krevetima,
ne obazirujući pažnju na kojoj strani spavamo. Znači, naravno da ćemo biti lijeni i prema ibadetima, i prema namazima, i prema sabah namazu, i prema drugim ibadetima. Međutim, ako čovjek prouči ajetu kursiju, pa prouči zikr prije spavanja, legne pod abdestom i legne onako kao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem legao i kaže: Gospodaru, probudi me na sabah. Allah će te probuditi na sabah ako si to iskreno. Znači, ne treba ti nikakav alat, ne treba ti nikakav sat, znači ustaćeš. Ona je treba dobio papire, treba da ide u Njemačku i treba da podigne vizu. Ja ga pitam: jesi navio sebi alarm? Kaže: ja sam navio tri alarm da ne bi prespavao. I kaže: ne samo da sam se jazan, kaže, budi u tri sata, pa u četiri, pa gledam na sat. Ne vjeruje alarm, pazite. Jer ima, očekuje nagradu, očekuje, znači, neku kompenzaciju. Pazite sada, kada bi ljudi znali kolika i nagrada čeka za sabah namaz. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad bi ljudi znali kolika je nagrada čeka u jaci i sabah namazu, dolazili bi na njih pa makar pužući. Zamislite čovjeka koji puže da dođe u džamiju, da ugrabi tu nagradu. Znači, da ugrabi tu nagradu. Ali vjernici, oni vjeruju tu nagradu. Zašto? Zato što im je Allah i poslanik obećao tu nagradu. I oni će sigurno tu nagradu naći na sudnjem danu. Jer će reći stanovnici dženneta stanovnicima džehennema na sudnjem danu: وَنَادَ أَصْحَابُ جَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ. I tada će povikati, zvaće stanovnici dženneta stanovnike džehennema: اَمْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًا. Mi smo našli da ono što nam je naš gospodar obećao da je to istina. فَهَلْ وَجَدْتُ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًا. Jeste li vi našli da je ono što je vama gospodar obećao da je istina? قَالُوا نَعَمْ. On će reći: da. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَلْلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ. I tada će glasnik povikati: neka je Allahovo prokletstvo na one koji su učinili zulum. الَّذِينَ يَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. A to su oni koji se odvraćaju od Allahovog puta. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. I koji su ga na svaki mogući način nastojali prikazati krivi. Danas to čine, subhanallah, kao što to danas čine mediji. Nastoje na svaki mogući način da prikažu pravi put krivi. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ فِي الْآخِرَةِ كَافِرُونَ. I koji budu nevjerovali sudnji dan, koji budu nevjerovali u ahiret. Znači, oni će toga dana potvrditi da su bili nevjernici. Dalje, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: إِذَا عَطَسَ أَحَدُكُمْ فَلْيَقُلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ. Kad neko od vas kihne, neka kaže: الْحَمْدُ لِلَّهِ. Ovaj kraj nazdav, jel? وَلْيَقُلْ لَهُ أَخُوهُ وَصَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ. Neka mu njegov brat uzvrati na to, ili prijatelj: يَرْحَمُكَ اللَّهُ. Allah ti se smilovao. يَرْحَمُكَ اللَّهُ. فَإِذَا قَالَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ فَلْيَقُلْ يَهْدِيكُمُ اللَّهُ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ. A kada mu ovaj kaže to, neka mu on odgovori: Allah neka vas uputi i popravi naše stanje. Naime, zašto da kažemo alhamdulillah kada kihne? Što je alhamdulillah i tad, svaki put, te vam bismillah, vam maša, alhamdulillah, sve, zašto? Znači, dokazano je da kada čovjek kihne, u mozgu se koncentriše određena količina vode i određena kap se stvori koja, ako čovjek ne kihne, može pasti na mozak i uzrokovati velike poteškoće mozgu. Znači, može uzrokovati oštećenje na mozgu. I kada čovjek kihne, ta kap se pasti, znači ne padne na mozak. I onda čovjek kaže: alhamdulillah, hvala Allahu šanu koji me sačuvao belaja. Alhamdulillah. A ti mu kažeš: jerhamuke Allah, Allah ti se smilao. Znači, ima logike. Ti kažeš: alhamdulillah, Allah mi sačuvao život, sačuvao mi zdravlje. Ti kažeš: jerhamuke Allah, Allah ti se smilao. Kažeš: jedina u jediku, Allah u islam. Allah uputio i nas i vas i popravio naše stanje. Pazite kako muslimani u svakoj situaciji zahvaljuju Allahu dželešanu za
zahvaljuju, upućuju jedan drugog na zikru Allah, spominjanje Allaha Đelešanu. Kaže, idha mate valedu l'abd, kale Allahu lil melaike, qabaltum valeda abdi, pazite. Kada umri dijete čovjeku, nekom Allahom rodu, Allah Đelešanu kaže meleke, jeste li uzeli dijete moga roba? Da, odgovori on. Allah Đelešanu kaže, jeste li uzeli plod njegovog srca? Da, odgovoriši on. Zatim Allah upita, šta je na to rekao moj rob? Pazite, Allah Đelešanu zna šta su oni uzeli, jer oni ne mogu uzeti meleki bez Allahovog emra, bez Allahove odredbe. A pita Allah Đelešanu, jer on voli da čuje o svojim robovima. Da pita, šta je na to rekao moj rob? Znači uzeo mu Allah Đelešanu dijete. Znači dijete najviše ga voliš, raduješ se njegovom rađanju. Što kažu, kad neko dobije dijete treba zahvaliti Allahu Đelešanu. I kad čujemo da je neko dobio dijete, treba reći alhamdulillah. A oni koji ne voli ka, a jesu da vola gajao su, dugo, dugo, dobro su dobili, da. Znači, ne zahvalnici. Oni odgovorši, zahvaljuje ti izgovara inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Pazite, malici šta kao. On zahvaljuje na to. Znači, Allah mu uzeo dijete, on kaže alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi. Svi smo Allahu i njemu se vraćamo. Na to uzvišeni Allah kaže, sagradite za mnog roba kuću u džennetu i ne zovite je Bejtul Hamd, kuća za hvalnost. Pazite, znači samo radi tog iskušenja, a to je veliko iskušenje. Znači kada čovjek izgubi dijete, dijete koje je toliko očekivao, želio, tražio da vlade šanu, Allah ti dadi uzmi. Znači na tim iskušenjima kažemo Allah daje i uzima. Hvala Allahu Đelešanu koji daje i uzima. Svi smo Allahu, njemu se vraćamo. Znači samo što to izgovorimo, Allah Đelešanu naredi da se kuća u džennetu napravi i da se ta kuća nazove Darul Hamd, kuća za hvalnost i hamd. Subhanallah. Ida vada'tu mevta'kum fi kuburihim fa'kulu bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Kada stavite vaše mejte u kabur, znači kada ono, hoćemo da stavimo mejta dolu u kabur, trojica siđu stavimo, znači tad trebaju reći Bismillah wa ala milleti Rasulillah. Bismillah u ime Allaha i sa milletom Rasulillah, Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To nismo baš čuli, nekad vam rekli fetja to posjeti ljude, ali to ne znam. Znači, ali ovo mi da naučimo. Znači, kad stavljamo mejta, da se radi o našoj rodbini, da se radi o našim bližnjima, komšijama, braći, onda kažemo Bismillah wa ala milleti Rasulillah. Millet je vjera našeg Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili po sunnetu Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ispekul vudu i šatrul iman, walhamdulillahi tablagul mizan. Uzimanje propisno abdesta je pola imana. Pazite, u drugom hadisu Allah poslanik kaže etu huru šatru iman, čistoća je pola vjeri. Izbavu ludu i šatru iman. Propisno uzimanje abdesta je pola vjeri. Walhamdulillahi temla u mizan. Da čovjek kaže alhamdulillah, te riječi pune njegov mizan. Wattesbihu wattakbiru jemlahu samavati wal ardu. Tesbih i tekbir, znači veličanje Allaha Đelešanu sa riječima Subhanallah, Allahu Akbar, pune prostor između nebesa i zemlje. Wassalatu nur, namaz je nur. Pazite, samo osoba koja klanja redom i koja je ustrajena u namazu, njen namaz čini je svjetlo. Daje joj Allah Đelešanu da tog namaza dadne joj nur, da svjetli među ljudima, da bude lijepa za čitav svoj život i da bude lijepa na sudnjem danu. Zekatu burhan, zekat je burhan, dokaz. Pazite, zekat je burhan, pazite ovdje, imamo namaz, ibadet, to je nur. A zekat je burhan, dokaz, znači naše vjere. Jer često puta čovjek se teško odvojiti od imetka. I onog imetka koji nije njegov, jer onaj višak, onaj korijen od imetka, to nije tvoje. To moraš očistiti da bi tvoj imetak dalje napredovao i rastu.
Zato ova šan kaže vas zekeatu burhan. To je dokaz, znači potvrda tvog imana, da je tvoj namaz kabul i da je tvoje ubjeđenje ispravno. I da ne želiš da tu ima Allah Žešanu, da imaš ubjeđenje da će Allah Žešanu udvostručiti i naprijediti tvoj imetak. Onda kada očistiš svoj imetak. Zatim, wa sabur dhiya, sabur. Sabur je dhiya, također svjetlost, nur. U sabur se nudi ljudi kao. وَالْقُرْآنُ حُجَّةُ لَكَ أَوْ عَلَيْكَ A Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Pazite, o tome smo govorili ranije. Onaj Kur'an koji je zamotan na polici, na kojoj pada prašina, a u kući se pije alkohol, sluša muzika, psuje, vrijeđa, ne obavlja namaz, taj Kur'an ne može nikako biti veličan za tu kuću. Znači, on će biti na sudnjem danu, on će biti znači, dokaz protiv tih ljudi. Jer kaže Allah poslanik Kur'an na hrđetu leke el alej. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Znači, ako se budeš postupao po Kur'anu, znači, taj Kur'an treba da bude otvoren, da se izučava i uči da se živi po njemu, onda će on biti tvoj šefađija i bit će tvoj zagovornik. U suprotnom, on će biti dokaz protiv tebe. Čak i protiv onog čovjeka koji zna Kur'an na pamet, a ne radi po njemu. Pazite, ima dosta ljudi, dosta hafiza Kur'ana koji nauče Kur'an na pamet, međutim ne postupaju po njemu. Znači, djela pokazuju suprotno. Znači, Kur'an će na sudnjem danu doći u obliku čovjeka koji će svjedočiti protiv njih. Kullu nasi jabudu, kaže Allah poslani, kullu nasi jabudu, fa ba'i u nefsahu, fa mu'tiquha u mu'u biquha. Svi ljudi su u pokretu, svi žure, imaju neke ambicije, nastojene da nešto stignu. Da nešto stignu na ovome dunjalu. Fa mu'u biquha, pa u tom svom kretanju prema tim svojim ciljevima ili sačuvaju svoj nefs od džahennemske vatre ili ga upropaste. Zato mora nam biti cilj da i ovim zikrullahom sačuvamo svoju nefs, svoju porodicu od džahennemske vatre. Kala Allahu ta'ala, rekao je Allah Dželešanu, o moj robe, ako me spomineš u samoći, sjetit ću se i ja tebe kada ostaneš sam. Pazi, znači kad si sam spomineš Allah Dželešanu, Allah ti je obećao da će ti se sjetiti kada ostaneš sam. Rana te ostavila, Iran te ostavili, svi te napustili, ostao ti Allah Dželešanu. Sjetio se da ti, kad si bio sam, kad nema nikog, bio si sa haramom, ostavio si haram radi Allah Dželešanu, bio si sam, mogao si to učiniti. Radi toga Allah Dželešanu će se tebe sjetiti kad ti bude potrebno, kad budeš sam. Ako me zikrom spomeneš u grupi među ljudima, ja ću tebe spomenuti u grupi boljoj i većoj od tri grupe. Pazite, vrlo je bitno da mi govorimo o Allahu Dželešanu u našem društvu, na našim poslovima, o Allahu i blagodatima. Da ne damo da se vrijeđa Allah Dželešanu, Allahova vjera. Da ne damo da se vrijeđa Allahov poslanik, sljedbenici islama. Jer to je, znači, to je spominjanje Allaha Dželešanu. Znači, ako budemo na tom ustrajni, Allah Dželešanu će tebe spomenuti. A to je velika stvar da nas Allah Dželešanu spominje među melecima. قال الله تعالى عبدي انا عند ظنك بي وانا معك اذا ذكرت وزيشني الله لشانه وكاج مو رب يا سام ستوب قد قد помислиш на мене قد قد мене спомнеш зик قلب شاكر ولسان ذاكر وزوجة صالحة تعينك على امن دنياك ودينك خير ma iktenazem nas. Pazite ovaj hadis. Zahvalno srce. Znači srce koje zahvalio Allahu Dželešanu. Jezik zabavljen zikrom. I dobra žena. Znači čestita žena. Koja ti pomaže u svjetskom i vjerskim poslovima. Su najbolje što ljudi mogu posjedovati na dunjavu. Najbolja riznica. Pazite. Zahvalno srce, da je čovjek zahvalio Allahu Dželešanu svojim srcem, tj. Da je zadovoljan na blagodatima, da
Njegov jezik je stalno zapašen zikru Allahom, učenjem Kur'ana, ovim zikrom koji smo spominjali. I hajir žena, znači žena koja čuva tvoju kuću, brine se tvojoj djeci, čuva tvoj metak, čuva tvoju čast. To je najveće bogatstvo koje čovjek može imati na dunjalu. Molim Allah dž.š.a.n. da budemo upisani od dhakir ina Allahe kathiran, od dhakirat, od onih koji će mnogo spominjati Allah dž.š.a.n. i od onih koji će mnogo Allaha spominjati i da nam podari svoju opskrbu i svoju